Pozdrav svima, hvala što ste došli. Beskrajno sam srećna što 14 godina donosimo dakle, informacije o dalmatinskoj kuhinji, prvenstveno, koja je dio mediteranskog načina prehrane. Ako je mediteranski način prehrane zlatni standard svijeta, a to je, jer potvrđuju to sve znanstvene činjenice, onda je dalmatinska kuhinja neizostavan i važan dio upravo tog zlatnog standarda.